Recimo da postoje tri najvažnije celine kada su u pitanju koristi za mladu osobu od članstva Srbije u Evropskoj uniji. Dakle, to je nesmetano putovanje, odnosno slobodno putovanje bez granica, to je Erasmus Plus program i garancije za mlade. Slobodno putovanje podrazumeva da članstvom Srbije u Evropskoj uniji mladi ne bi imali bilo kakvu administrativnu prepreku, već bi slobodno putovali kroz čak 27 evropskih država. Erasmus Plus program omogućava mladima razmenu sa svojim vršnjacima u evropskim državama, gde bi učestvovali na programima obuke, sporta ili bi radili na nekom od univerziteta, pohađali nastavu, završavali master ili osnovne studije. Dok garancije za mlade predstavljaju model podrške mladima sa ciljem da nađu posao, da nađu stručnu praksu i sa ciljem da mlade koji su iz nekog razloga ostali bez posla dodatno podrže. Na taj način Evropska unija brine o mladima, brine o njihovom profesionalnom razvoju, ali i brine, i ono što je najvažnije, brine o njihovoj ekonomskoj nezavisnosti.